Prema već ustaljenoj praksi, opštinski parlament u Tesliću povodom 6. aprila dana opštine dodjeljuje jedno zlatno i dvije srebrne plakete praćene novčanim nagradama, kao i tri 6. aprilske zahvalnice, također praćene novčanim nagradama. Odluka koja je danas usvojena realizovat će se na Svečanoj akademiji na sam dan opštine. Zlatnu plaketu dobit će Tatjana Đekanović, srebrnu plaketu dobit će Niko Pubić i DO Mons Produkt. Zahvalnice će dobiti Ilija Ristić, čovjek koji se dugi niz godina bavio atletikom i zatim Dajana Malešević koja je na neki način promovisala grad slikanjem svojim i kolo srpskih sestara Srpkinje. Na ovoj sjetnici, pored ostalog, prihvaćen je pravilnika o uslovima i načinu otuđenja nepokretnosti u svojini opštine ispod tržišne cijene ili bez naknade. Ova odluka je još jedna u nizu stvaranja povoljnog poslovnog ambijenta sa ciljem jačanja privrede i otvaranja novih radnih mjesta. Načelnik opštine Mila Miličević smatra da se radi o vrlo značajnom dokumentu kojim je prethodilo, kako je rekao, mnogo borbe da se izmeni zakon o stvarnim pravima. Nakon ovoga, potencijalni investitori će ispunjavanje određenih uslova besplatno moći dobiti zemljište za građanje poslovnih objekata. To je borba koja je trajala dvije godine, jedna od opština koji su bili inicijatori te bitke, je opština Teslić. Dakle, radilo se o zakonu o stvarnim pravima koji je bio izrazito nepovoljan za opštine u Republici Srpskoj, pogotovo u opštini Teslić, gdje su u odnosu na federaciju gdje je to bilo još ranije moguće, zakon nama to nije dozvoljavao tako da su praktično mnogi potencijalni domaći i strani investitori radije odlazili u zemlje u okruženju, bilo da je to blizu ili je to daleko, uglavnom zemlje u okruženju su sve to već imale. Na ovom skupštinskom zasjedanju razmatran je zahtjev komunalnog preduzeća rad za povećanjem cijene vode za 30 Na kraju rasprave prihvaćen je amandman odborničkog kluba PDPA. Cijena vode za fizička lica Sada je jedna marka i 20 feningi, a, a bila je jedna marka zajedno sa kanalizacijom, a cijena vode za pravna lica je dvije marke i deseta bila je dvije marke. U sklopu dnevnog reda šeste redovne sjednice razmatrani su, a potom i usvojeni izvještaj o izgradnji i održavanju lokalne putne mreže u prošloj godini, kao izvještaj o uređenju gradskog građevinskog zemljišta. Također su usvojeni izvještaj o radu i poslovanju javnih preduseća i ustanova čije je osnivač opština. Sjednica je završena donošenjem zaključka kojim se odbornici određu dijela svoje odborničke nadoknade za liječenje Sofije Mićević iz Banja Luke.